Najbolji tenisači svih vremena. Tu se nema što previše pričat. Roger Federer, amen. Znači, to što on radi na terenu, to je avangarda. Dobro, Đoković će njega vjerovatno prestići po broju Grand Slamova, ali meni nisu samo trofeji mjerilo. Treba imat ono nešto, ali Federer je što se tiče ljepote igre, poteza, to je amen. Što je Zidane u nogometu, to je Federer u tenisu, eto. Đoković je vjerovatno najkompletniji i ja mislim da će on biti najuspješniji. Nadal, najuporniji, taj je poen za poen, nema svaki poen ko da mu je zadnji, dobro. Od zemlje nemamo što pričati, čovjek ima 12 French Opena, onaj centralni teren na Roland Garrosu, ako se ne nazove po njemu, onda neka se ostave tenisa. Sampras je bio strašan. Sampras je bio, šta pričat. Ivan Lendl, psihički najstabilniji tenisač. Znači, nije Đoković psihički, ovaj je bio psihološki lumen. Andre Agassi, najbolji all-around igrač, jeli? Jako dobar. McEnroe, Keith Richards, tenisa. Rod Laver, njega gledao nisam. Najbolji meč, Wimbledon, zadnji Wimbledon. Federer Đoković. To mi je bio najbolji meč što si ikad gledao. Čak bolji od onog Federer Nadal 2008. Da. Taj je meč bio strašan. Mari je ko onaj, kako zove onaj, ne mogu se sjetiti. On je kila tenisač, on ima neki talenta ili to je sve, ono. A ja mislim da se on je umirovio, nešto se vratio. Vavrinka je dobar, discipliniran, ali fali mu ono što se kaže, ono nešto. Od ovih talenata koji nisu nešto ekstra se naosvajali, mi se najviše dopao Hewitt. Hewitt je bio strašan talenat, ali nešto mu se dogodilo. A dobro, Ivanišević je više oko tenisa, jeli? A Marin Čilić, dobar, bogomi, ali malo mentalno neuravnotežen. Del Potro, taj ima udarce zajebane. Marat Safin, njega nisam što gledao.
Kažu da je bio dobar, ali kažu. Pet keš. Da, to je to. To je to. Od ovih mečeva dobar je bio onaj Australian Open, Nadal, Djokovic, koje ono bilo godine, ne znam, prije 2-3 godine. Ona u 5 setova, ono je bila perverzija. Perverzija od meča. 2009. Federer Rodik, kada je Federer osvojio 15. Grand Slam, to je bilo top. Strašan meč. French Open je, to je Nadal, tu nema, tu ne može niko ništa dok je on u formi, ne. To je to, hvala.